SFK 2000 Sarajevo, 2000-ti kad smo je nastale, jeli, u nazivu to sve govori o nama, smo 18 godina zaredom prvakinje Bosne i Hercegovine u ženskom fudbalu. Za sve ti 20 godina mi smo uspjeli da dominiramo 18, evo i 19 godina je na tom putu. Također smo osvojili 17, odnosno 16 puta Kup Bosne i Hercegovine jer se ovaj 17. nije ni igrao. Ono što je interesantno je da smo mi u stvari zaredom napravili sve te titule. Kad je u pitanju ženski fudbal, 18 godina nastupamo u UEFA Ligi šampiona za žene gdje smo 4 puta imali izvanredan rezultat. Prošli smo u 16. Ligi šampiona, što se zaista nije desilo u muškom fudbalu. Bili smo 17. u Evropi, sada smo 25. među 25 najboljih zemalja od 58. Također dobili smo 10, odnosno 9 godina zaredom domaćinstva Lige šampiona, ali kad vam UEFA 10 godina, odnosno 9 i 10 godina je na putu bila i bit će zaredom dodijeli da vi ugostite 4 ekipe iz inostranstva, da imate 100 najboljih igračica u Bosni i Hercegovini 10 dana i da morate obezbijediti sve najbolje uslove za tu vrstu takmičenja, onda to govori koliko ste i organizaciono jaki. Ma, trenerica je žena zmaj, mi je tako zovemo. Dugi niz godina je u ovom sportu napravila i toliko uspjeha, više nego mnogi muškarci u ovom našem odabranom sportu. I ona nam je i pored naših roditelja tu pedagog, pored tog svega što radi na trenerici. Vrlo je važno reći da smo mi članica Evropske asocijacije klubova i nekih izvršnih tijela koja doslovno kreiraju ženski fudbal i fudbal u Evropi i u svijetu. I nije mala stvar isto tako imati ovu zvijezdicu na dresu. To nema svako. Mi ćemo uskoro za 2 godine imati i drugu, a znate šta je zvijezdica na dresu? To je 10 titula, a mi ćemo uskoro imati 22 ovakve. I ta zvijezdica će da ima svoj poseban značaj u augustu kada mi ponovo idemo u Ligu prvaka gdje ćemo predstavljati našu državu Bosnu i Hercegovinu u najvećem klubskom fudbalskom takmičenju na svijetu i mi imamo svoj cilj i vjerujemo da ćemo ga ostvariti. Evo ide novi format Lige prvaka, mi smo svoje ciljeve zacrtali i mi ćemo ih i napraviti.